Na kapije porte Saborskog hrama Svetog Nikole u Novom Pazaru osvanuo znak polumjeseca i zvijezde koje su nepoznata lica ispisala najvjerovatnije u noći između ponedjeljka i utorka. Natpis je ispisan crvenom bojom i izazvao je uznemirenje sveštenstva i vernog naroda u Novom Pazaru, saopštila je eparhija Raško-Prizrenska na svom zvaničnom sajtu. Imajući u vidu da do sada nije bilo ispisivanja islamskih simbola na našim hrišćanskim svetinjama i da na ovom dijelu Srbije imamo korektne odnose sa predstavnicima islamske zajednice, iskreno vjerujemo da je najvjerovatnije riječ o izolovanom slučaju, navodi se u saopćenju eparhije Raško-Prizrenske. Nakon ovog događaja reagirala i islamska zajednica u Srbiji. Generalni sekretar Mešijata islamske zajednice u Srbiji, Samir Škrijelj, oštro osudio takav čin i dodao da je ta vjerska zajednica protiv bilo kakvog vida skrnavljanja vjerskih objekata i provokacija na vjerskoj, nacionalnoj i drugoj osnovi. Da se ovakve pojave ne bi dešavale, potrebno je da se uključe obe strane, to jest islamska zajednica i Srpska pravoslavna crkva, kako bi se očuvali tradicionalno dobri odnosi pripadnika islama i pravoslavaca na ovim prostorima i spriječilo njihovo eventualno narušavanje, navodi se u saopćenju islamske zajednice. Ovakvi natpisi se ne pamte u Novom Pazaru godinama unazad, jer Novi Pazar je poznat kao multikulturalni i multietnički grad.